Kao i svake godine, u maju se tradicionalno održava Noć muzeja, koju svojim raznovrsnim programom obeležava i Paraćinski zavičajni muzej. Manifestacija Muzeji za 10, u kojoj i ove godine Zavičajni muzej učestvuje, praktično je otvorena izložbom na platovu ispred biblioteke dr. Vićentija Rakić i nosi naziv Sveti novomučenici Jasenovački u svetlosti Vaskrsenja. Već u četvrtak sledi nova izložba koja će biti postavljena u podrumskim prostorijama muzeja. U pitanju je izložba braća Musići, srednjevekovna lastelinska porodica koju je pripremio muzejski savjetnik Ljubiša Vasiljević iz Narodnog muzeja iz Kruševca. A nakon te izložbe u subotu, da samu noć muzeja, u 7 sati otvaramo izložbu Narodnog muzeja iz Beograda pod nazivom Kako pamtimo vladare, prikazi vladara dinastije Obrenović na crtežima i slikama. 14. maja na samu noć muzeja posetioci će biti u prilici da vide nekoliko izložbi koje će se nalaziti na različitim lokacijama kao i radionica namenjenih najmlađima. Imaćemo jako bogat program, tradicionalnu radionicu mali arheolozi za predškolce i za individualne posete koja će biti otvorena znači, od ponedjeljka do petka. Manifestaciji Muzeji za 10 priključila se i Paraćinska biblioteka dr. Vićentija Rakić i Kulturni centar Paraćin sa svojim programom, a njihove izložbe biće dostupne tokom večeri 14. maja. Osim različitih izložbi u okviru programa Noći muzeja, biće organizovano još nekoliko edukativnih i zanimljivih predavanja. U ponedeljak predavanje profesor dr. Morike Milosavljević sa Filozofskog fakulteta u Beogradu pod nazivom Arheologija i pseudoarheologija. Takođe u četvrtak će kustos Zavičajnog muzeja Filip Stefanović predstaviti rezultate prošlogodišnjih istraživanja lokaliteta Petrus. I 24. maja imamo predavanje Ivane Spasović, istoričarke, na temu uloga, to je žena vladara dinastije Obrenović. Manifestacija Muzeji za 10 trajeće od 14. do 20. maja, a Paraćinski zavičajni muzej će u tom periodu biti otvoren za sve posetioce od 8 do 22 časa.